Hor i orkestar Fakulteta pedagoških nauka iz Jagodine održat će četvrti vaskršnji koncert u sali Centra za kulturu Svetozar Marković u Jagodini. Koncert se održava u čast 120 godina društva Uzdanica i 80 godina od objavljivanja prvog broja istoimenog časopisa, a bit će održan u sredu 17. aprila sa početkom u 19 časova. Na repertoaru će biti svetovna i duhovna muzika domaćih i stranih autora u izvođenju hora, orkestra i solista. I to će biti jedinstvena prilika da se jagodinska publika upozna sa raskošnim talentom i umećem naših studenata i profesora koji će, uveren sam, prediti jedan pravi spektakl. Iz uprave fakulteta najavljuju pravi muzički ugođaj, a ulaz će za sve posetioce biti besplatan.